Ono o čemu govorimo u narednim minutima u jutarnjem programu jeste koje arheološko nalazište u poslednje vreme atraktivno za arheologiju u našem kraju, šta je značajno pronađeno do sada tamo i za čime dalje tragaju, u kom pravcu će biti nastavljene iskopavanja, a govorit ćemo i o aktuelnostima koje su trenutno aktuelne kada je reč o muzeju u Boru, kao i o tome šta je obeležilo prethodni period. Da krenemo od onog što je bilo, pa da govorimo o onom što se dešava i šta će biti. Tako je. Šta je prethodni period obeležilo kada je reč o arheologiji? Evo, da kažemo da su arheolozi bili aktivni tokom letnjih i ovih ranih jesenjih meseci. Najpre tokom jula meseca urađeno arheološko istraživanje na lokalitetu Markov kamen u Donjoj Beloj Reci. To su radile moje koleginice. Radi se o jednom antičkom i srednjovekovnom nalazištu. Istraživanje se odvija u okviru projekta Oblast Bora i Crne reke u antičkom i srednjovekovnom periodu i to je projekat koji traje već više godina. Ono što je, da kažemo, obeležilo posljednjih mjesec dana, to je najpre učešće Muzeja rudarstva i metalurgije, odnosno njegovog arheološkog odeljenja, u manifestaciji Noć istraživača, gde se muzej zajedno sa Tehničkim fakultetom u Boru, a u organizaciji također mladih istraživača, predstavio pre svega toj najmlađoj publici sa jednom rekonstrukcijom metaluške peći koja potiče iz praistorijskog vremena. Peć je u stvari nastala kao, taj model peći je u stvari nastao kao neka idealna rekonstrukcija na osnovu materijala koji smo mi našli na arheološkim istraživanjima lokaliteta Ružana u Banjskom polju, koji smo radili negde od 2013. do 2016. godine. O tome je televizija redovno izveštavala. Čak postoje neki videozapisi i na Facebook stranici muzeja, a i može se naći znači, na YouTube kanalu. To veče smo se dakle predstavili našim najmlađim sugrađanima, odnosno pre svega učenicima osnovnih i srednjih škola. Odmah nakon toga bavili smo se malo praistorijom naše kraja u smislu geofizičkih ispitivanja. Naime, Muzej rudarstva i metalurgije u saradnji sa Arheološkim institutom u Beogradu i Austrijskim, odnosno Bečkim institutom za orijentalnu i evropsku arheologiju, uradio geofizička ispitivanja zaleđa Bora, konkretno predela od Bora 2, znači negde od periferije Bora, pa negde do Brestovačke banje, gde je rađena prospekcija. Tako ja ovde možemo da vidimo kartu na kojoj se nalaze najznačajnija nalazišta iz bronzanog doba, znači iz perioda drugog milenijuma pre nove ere. Mi smo sada radili jednu geofizičku prospekciju za čime smo u stvari tragali. Tragali smo ne samo za tim nekim privrednim, odnosno društvenim aspektima stanovništva kraja ovog kraja, nego i za pre svega glavnom privrednom delatnošću stanovništva, a to je bila metalurgija. Na ovim lokalitetima uz pomoć geofizičkih metoda kao što su geosonda i georadar ispitivalo se tlo, odnosno objekti koji su se nalazili ispod tla na već osvedočenim, tako da kažemo, arheološkim nalazištima, odnosno arheološkim nalazištima za koje se zna već iz nekog prethodnog perioda od pre možda 30 ili 40 godina. Jesu li rezultati išli u prilogu tome što je već ustanovljeno? Ili... Izveštaj još nije urađen, ali prema preliminarnim rezultatima da, možemo da očekujemo značajan arheološki materijal sa ovih lokaliteta. Konkretno u pitanju su lokaliteti Krivajski kamen, Čokanjica, Hajdučka česma i lokalitet Trnjane. Smatra se da je na ovim lokalitetima većina lokaliteta istraživana, osim lokaliteta Čokanjica, koja se nalazi u Boru 2, su istraživana. Urađena su manja arheološka istraživanja, osim na lokalitetu Trnjane 2, gde su pre svega konstatovane nekropole, odnosno groblja iz
perioda bronzanog doba. Naš zadatak je sada da otkrijemo naselja koja su se pružala uz ove nekropole i da se posvetimo privrednoj, odnosno društvenoj delatnosti stanovništva tog područja. Mi smo stavili akcent, kao što sam malo pre pomenuo, Ružanu. Geofizika nije moguća na području Banjskog polja zbog urbanizovanog područja, ali već smo dosta istraživanja obavili, dosta rezultata imamo s ovog područja i jasno je dakle, da se stanovništvo čitave te zone bavilo pre svega rudarstvom, odnosno metalurgijom, metaloškom proizvodnjom, velika količina šljake i keramički nalazi na kojima su vidljivi tragovi topljenja metalične rude su jasan pokazatelj delatnosti stanovništva. Da, možemo osnovne da vidimo i na ovim... Evo, ovdje vidimo sada lokalitet. To je ono što je usledilo nakon geofizičke prospekcije. Usledilo je arheološko istraživanje lokaliteta Trnjane 2. Naime, ovdje se nalazi jedan slajd koji ne možemo ovom prilikom da vidimo. Tu sam ilustrativno samo pokazao istraživanje lokaliteta Trnjane tokom 80. godina prošlog veka, gdje je u nekoliko navrata od 1985. do 1989. godine istražena nekropola spaljenih pokojnika sa posebnim pogrebnim ritualom. Naime, pokojnici su sahranjeni velikim kamenim konstrukcijama i u urnama keramičkim koje su se nalazile u središtu kružnih tih konstrukcija. Ovo je Trnjane 2 u stvari lokalitet, odnosno naselje koje se pružalo uz ovu nekropolu i do sada nije istraživano. 1985. godine otkrivena je jedna kuća. Naš tadašnji istraživač, akademik, profesor dr. Borisav Jovanović je ustanovio da se radi o periodu bronzanog doba. Smatra da je to neka period nekog kasnog bronzanog doba. Vezivao ga je negdje za drugu polovinu drugog milenijuma pre nove ere. Međutim, na osnovu nekih najnovijih istraživanja smatra se da je lokalitet, da kažemo, znatno stariji za više stotina godina i možemo ga smestiti negdje u prvu polovinu drugog milenijuma pre nove ere. E sada vidimo deo arheološkog materijala koji je nađen na ovom lokalitetu. Konkretno, fotografija predstavlja šljaku, odnosno produkt topljenja metalične rude, nađene na samom lokalitetu. Zatim tu su ostaci, evo ovdje vidimo ostatke različitih objekata, da li su u pitanju podnice peći ili podnice stambenih objekata ili tako dalje, pošto je čitav kulturni sloj dosta oštećen izoravanjem terena. Evo ovdje vidimo znači, ostali kameni i keramički materijal. Vidimo deo jedne keramičke posude. To je sve nađeno u proteklih par nedelja. Dakle, jedno izuzetno bogato nalazište. Mi smo na terenu proveli nekih desetak dana od toga aktivnog rada na samom terenu, nekih 7 dana. Ostalo je bio rad sa materijalom. I otvorena je zbog ograničenog vremena trajanja ovih istraživanja, otvorena je ipak manja površina nego što smo očekivali, a i između ostalog i zbog bogatog arheološkog materijala, jer arheološka istraživanja moraju da se odvijaju postepeno i u fazama. Bukvalno se sve beleži svaki... Jasno. Da li je ta faza sad završena? Pa ja smatram, ovo su u stvari preliminarna istraživanja naselja na lokalitetu Trnjane 2. Ja se nadam da ćemo u narednim godinama moći još da se posvetimo ovom nalazištu, jer smatram da zaslužuje pažnju da ga detaljnije i sistematski ispitamo. Ja se nadam da će nam u tome pomoći i ekipe ovog Bečkog univerziteta, odnosno Bečkog instituta za orientalnu i europsku arheologiju sa kojima smo uspostavili saradnju. Nadamo se naravno i nekim sredstvima koje će oni izdvojiti da bi se ova istraživanja realizovala. Naravno, to je nešto što je planirano za budućnost. Ne bih sad mogao ništa konkretno da kažem po tom pitanju, ali u svakom slučaju za nama je, da kažemo, jedna bogata, pre svega, arheološka aktivnost našeg muzeja.
Tako da se nadam i da će u narednom periodu to biti predstavljeno i preko neke izložbe, publikacije. Sasvim sigurno očekujemo. Tako je, bit će sigurno. Do sada smo sve publikovali što smo i istraživali. Vreme da si također poslužilo. Jeste, imali smo sreće. Mislim da je samo jedan dan padala kiša, a i taj dan smo iskoristili za neke aktivnosti. Tako da, eto, i to nam ide u prilogu. Sad smo čuli u najavi da će i ceo novembar biti lep. Tako da sigurno će biti i još nekih aktivnosti. Šta ćete sad u narednom periodu da radite? Ovako, za naredni period planirano je već tradicionalno, ja se nadam krajem novembra ili početkom decembra meseca, da će muzej organizovati još jedan festival arheološkog filma. To je već tradicionalna manifestacija koja se kod nas održava od 2005. godine. Ja sad ne mogu ništa detaljno da kažem. A to ćemo najaviti posebno. Tako je, tako je. I ono što je još značajno, arheološko odeljenje radi pripremu publikacije koje se odnosi na arheološki materijal, odnosno metalne predmete iz arheološke zbirke muzeja, koje će biti predstavljene u jednoj posebnoj publikaciji monografskog tipa u narednom periodu, ja se nadam, sledeće godine. Ako uspešan period je za vama, dosta toga u najavi, imat ćete dovoljno posla, a mi ćemo čekati da vidimo kada sve bude gotovo, kako izgledaju finalni rezultati, da zajedno uživamo u svemu tome. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala i vama.